Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. Socijalni partneri postigli dogovor o najnižoj plati u Republici Srpskoj od 410 konvertibilnih maraka. Đaković, sva eksploataciona prava u RŽR Ljubija trenutno ima ArcelorMittal i niko drugi ne može kopati rudu u Prijedoru izuzev ako mu to ovo preduzeće ne dozvoli. U Vlasenici skup podrške uhapšenim pripadnicima Vojske Republike Srpske. Stanari, Skupština opštine usvojila budžet za iduću godinu blizu 9 miliona maraka. U Krasnodaru jedno dijete poginulo, dvoje povrijeđeno u požaru. Vrijeme, sutra toplo uz povremenu kišu. Najniža plata u Republici Srpskoj u narednoj godini iznosit će 410 konvertibilnih maraka, usaglasili su danas socijalni partneri na sjednici Ekonomsko-socijalnog savjeta. To je povećanje za 15 maraka jer je do sada, kao što je poznato, najniža plata u Republici Srpskoj bila 395 maraka. O opštem kolektivnom ugovoru danas nije postignut dogovor. Nakon mjeseci i mjeseci pregovaranja danas je konačno utvrđena najniža plata u Republici Srpskoj i iznosit će 410 maraka. Iz Unije udruženja poslodavaca zadovoljni su postignutim jer smatraju da je to iznad ekonomskih standarda. Slično misle i u resoru rada. U svijetu je primijenjena i poznata praksa da je najniža plata 35 do 45% prosječne plati. Mi smo svjesno težini situacije ekonomske u kojoj naši radnici žive prihvatili da taj iznos bude nešto veći ukoliko to nešto može pomoći. Nadajući se da će povećanje ove najniže cijene rada dovesti do povećanja i drugih plata. Zaista jedna pohvala i zahvalnost od strane vlade da su socijalni partneri kome pripada i vlada dogovorili da najniža plata za narednu godinu bude 410 maraka. Međutim, dok je trajala priča o kompromisnom dogovoru, svi su primijetili da na konferenciju za novinare kasni predsjednica Saveza sindikata Ranka Mišić, koja je ubrzo teatralno ušetala i u emotivnom obraćanju istakla kako je ponižena iznosom najniže plate. Ako računamo da su poslodavci krenuli sa 3 marke, sa 935 na 938, pa je sljedeća sjednica išla na 400 marak, a onda smo imali izjavu iz vlade da je najniža plata već utvrđena, iznosi 405 marak. Lično sam jako nezadovoljna, jako sam nezadovoljna i ponižena u cijelom ovom procesu pregovaranja. Mišićeva je kritikovala i nepostizanje dogovora oko opšteg kolektivnog ugovora u Republici Srpskoj, za koji je prethodno Dragutin Škrebić ispred Unije udruženja poslodavaca rekao da će se regulisati na tržištu rada. Osvrnula se i na činjenicu da su predsjednik Unije udruženja poslodavaca Republike Srpske i ministar rada Republike Srpske iz iste socijalističke partije. Na čelu Unije udruženja poslodavaca se nalazi socijalista. Član glavnih organa socijalističke partije i ministar i socijalista. A ja sam po prirodi ljevičar, radničko dijete, sad već žena u godinama, i naučila sam da je ljevica i socijalisti uvijek bili na strani čovjeka. I ja sad pozivam ministra rada da uloži napor i da svom partijskom drugu kaže da je važno da napravimo ovaj iskorak. To nikad nisam radila, ja nikad nikog ne molim, ali vas molim u ime tih radnika. Mi ćemo dati svoj doprinos koliko god treba. Ali tražim da dobijem opšti kolektivni ugovor. Krebić i Savanović na sve ovo su odgovorili. A koliko je ko socijalista, to treba u praksi pokazati. Ja sam iskreno socijalista i ne obećavam ono što ne može se desiti. Nisam sprema više da lažemo radnike. Mi moramo shvatiti vrijeme u kome mi živimo. To je naša realnost. Želje su jedno, a realnost je drugo. I ja zaista ne želim da osporavam što sindikat traži i treba da traži, već je naravno ovo što imamo, to nije dovoljno, ali uvijek treba postaviti pitanje ima li odakle to da se iscrpi. I dok se sindikalci, poslodavci i predstavnici vlade pred uključenim kamerama svađaju, oko 16.000 radnika koliko ih u Srpskoj prima najnižu platu mora nekako preživljavati iz mjeseca u mjesec, a 15 maraka više koliko će primati od naredne godine neće im mnogo popraviti kućni budžet. U Republici Srpskoj od naredne godine bit će povećana starosna granica za odlazak u penziju za 8, odnosno 4 mjeseca, saopšteno iz Fonda PIO Republike Srpske.
Žena osiguranik sa najmanje 15 godina radnog staža steći će pravo na starosnu penziju sa navršene 64 godine i 4 mjeseca. Osiguranik sa 40 godina radnog staža ima pravo na starosnu penziju kada navrši 57 godina i 8 mjeseci. Žena osiguranik sa 35 godina radnog staža ima pravo na starosnu penziju kada navrši 55 godina i 8 mjeseci. Ovi uslovi za ostvarivanje prava na starosnu penziju predviđeni su Zakonom o penzijskom i invalidskom osiguranju. Gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković organizovao je danas konferenciju za novinare povodom odluke Vlade Republike Srpske koja je izbacila rudnik željezne rude Ljubija sa liste strateških preduzeća, što znači da državni kapital u ovom rudniku sada može biti privatizovan bez saglasnosti Narodne skupštine Republike Srpske. Državni paket akcija prodaće se putem Banja Lučke berze, a cijeli postupak vodit će Investiciono-razvojna banka. Po riječima gradonačelnika Prijedora Milenka Đakovića, sva eksploataciona i prava kopanja rude gvožđe na području grada, po ugovoru koji je potpisan između RŽR-a i ArcelorMittala, prenesen je na ArcelorMittal. Što će reći da niko drugi ne može kopati rudu u gradu Prijedoru, izuzev da mu ArcelorMittal dozvoli da kopa tu rudu, a pravo je dobio kroz ugovor koji je verifikovala i vlada. Zato je vrlo važno, znači, da se ne desi blokada rudnika željezne rude u slučaju da bilo ko kupi kapital, državni kapital rudnika željezne rude, jer samo onaj koji ima ovlaštenja mora da i može da eksploatiše željeznu rudu i da vrši istraživanje u rudnicima Ljubija. Zbog toga ja upozoravam sve učesnike u daljem procesu da vode računa o ovome što sam ja rekao, inače bi došlo do blokade rudnika željezne rude, bez obzira ako kupac u svom sadržaju nema dozvoljena prava eksploatacije i istraživanja željezne rude na području grada Prijedora. Dopis se sprema prema Vladi Republike Srpske, a ovo je javno saopštenje sa kojim želim da upozorim da se nešto ne desi između upozorenja i prispijeća dopisa koji odgovara na ovo pitanje. Predsjednica Vlade Republike Srpske Željka Cvijanović je danas rekla da se mora pristupiti pažljivo svakom pitanju, posebno onim pitanjima koja su tako važna u privrednom smislu. Mi razumijemo brigu i gradonačelnika, imali smo priliku da razgovaramo sa svima koji su relevantni kad je u pitanju. Dakle, Ljubija i da znamo naravno kako smo se ponašali. Prema tome, ovo je jedno od važnih pitanja, bit će tretirano na način kako to treba da bude tretirano. I bit će naravno u saradnji i sa lokalnim vlastima, ali isto tako uzevši u obzire sve one prioritete koje je vlada definisala u narednom periodu. Svi su dobro došli da razgovaraju. Svako ko je zainteresovan i svako ko može da doprinese prirodnoj slici Republike Srpske, nemamo nikakav selektivan pristup u tom smislu, ali ono što znamo jeste da se mora ispoštovati interes naravno i Prijedora i naravno Republike Srpske. Gradonačelnik Prijedora je na kraju naglasio da bi bilo potrebno da Vlada Republike Srpske, resorno ministarstvo i predstavnici grada Prijedora zauzmu zajednički stav prije privatizacije, da se ne bi desio problem da neko ko ima novac kupi dionice i postane vlasnik RŽR-a Ljubija, što bi bio veliki problem za Prijedor, njegovu regiju i Republiku Srpsku. Oko 1000 stanovnika Vlasenice i susjednih opština danas su u ovom gradu protestnim okupljanjem na gradskom trgu i mirnom šetnjom vlaseničkim ulicama izrazili svoje neslaganje radom pravosudnih organa BiH u postupcima protiv bivših pripadnika Vojske Republike Srpske. Povod za današnje okupljanje koje su organizovale boračka udruženja u Vlasenici jeste nedavno hapšenje komandanta Vlaseničke brigade Mileta Kosorića, komandanta interventnog voda Radeta Garića i vojnog policajca Momčila Tešića, koje tužilaštvo BiH tereti za navodne ratne zločine. Predsjednik Udruženja ratnih vojnih invalida opštine Vlasenica Milenko Mišić rekao je na skupu da su na udaru tužilaštva najbolje srpske starješine, slavni komandanti i komandiri kao i srpski borci. Prema njegovim riječima, udruženja i organizacije opštine Vlasenica proistekli iz odbrambeno-otadžbinskog rata očekuju od nosilaca vlasti na svim nivoima da obezbijede sredstva i angažuju pravne eksperte koji će pomoći srpskim borcima da se odbrane od lažnih optužbi. Pitanje traženja nestalih lica i dalje je rak rana društva i taj proces se mora izgurati do kraja bez politizacije, poručeno je nakon posebne sjednice Skupštine Republičke organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila danas u Banja Luci.
Među važnim projektima koji će biti nastavljeni i naredne godine, iz ove organizacije ističu zapošljavanje i stambeno zbrinjavanje članova porodica poginulih i nestalih, a iz vlade obećavaju sredstva od preko 200 miliona maraka koja su predviđena budžetom za narednu godinu. I nakon 25 godina od završetka rata u BiH, najbolnije pitanje za porodice poginulih i nestalih jeste traženje nestalih i u tom smislu nije korektno da Međunarodna komisija za nestala lica izlazi iz toga procesa obećavajući elektronski način traženja i identifikacije iz Haga, kaže predsjednik Republičke organizacije zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila Nedeljko Mitrović. Mislim da je to samo zamajavanje očiju porodicama nestalih, mi to ne prihvatamo. Tim više što ostaje mogućnost sa stručnog genetičkog načina da se manipuliše sa krvnim uzorcima, pogotovo novo datim uzorcima, da se šalju u Hag pa da oni u svojoj laboratoriji utvrđuju DNA ćeliju. Mislim da to nije prihvatljivo i to nijedna porodica neće dati. Mitrović se osvrnuo i na proces zapošljavanja ove populacije ističući da je u posljednjih nekoliko godina zaposleno više od 2000 članova porodica poginulih i nestalih i još je ostalo da se zbrine njih nešto više od 1000, za koje očekuje da će biti zbrinuti u naredne dvije godine. To obećava i premijerka Željka Cvijanović koja naglašava da je budžetom za 2018. godinu predviđeno 222 miliona maraka za ove kategorije, što podrazumijeva i zapošljavanje. Ona je naglasila da vlada Republike Srpske svake godine povećava i osnovicu za porodične i lične invalidnine. Sad sa ovim povećanjem koje ćemo imati od 2% u 2018. godini dostići ukupno povećanje od nekih preko 16% za prethodnih nekoliko godina, da je to rezultat dogovora koji smo imali, a taj dogovor je glasio da uvijek ostaju ista sredstva na raspolaganju bez obzira što se smanjuje broj korisnika i na taj način da se ta razlika stavlja, dakle, svim korisnicima na raspolaganje. A stambeno zbrinjavanje preko 5000 lica iz ove kategorije rješavaće se na regionalnoj osnovi, poručila je predsjednica vlade. Da imamo evidenciju šta su to najteži slučajevi u svim regijama u Republici Srpske, pa da onda rješavamo te koji su prioriteti, a nakon toga oni koji su manje, recimo, ugroženi. Nema potrebe da se donosi velika uredba, zato što kad donesete uredbu o velikom nekom, da kažem, projektu, onda se često dešavaju problemi koji smo, evo, imali smo u prethodnom periodu. Dakle, radimo to lokalno i regionalno, imat ćemo ciljane spiskove, znaćemo koji su to prioritetni slučajevi i ko spada u drugi prioritet. Realizacijom velikog programa stambenog zbrinjavanja porodica poginulih boraca i ratnih vojnih invalida do sada je izdvojeno 150 miliona maraka, podsjetila je Cvijanovićeva. Predsjedavajući Savjeta ministara BiH Denis Zvizdić smatra da je ideja o Daytonu 2 veoma interesantna i da je ne treba u startu odbaciti, izjavio je Zvizdić novinarima na božićnom prijemu u Sarajevu koji je organizovao nadbiskup Vrh Bosanski kardinal Vinko Puljić. On je prisustvo međunarodne zajednice nazvao važnim, posebno u kontekstu mira i stabilnosti u cijelom regionu. Zvizdić smatra da je ova godina bila predizborna, a da će naredna biti obojena dodatnim tenzijama ili radikalnom retorikom, što će biti u funkciji izborne kampanje, a to će otežati rad svih vlada. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač najavio je da će oko 500 pripadnika ministarstva učestvovati u obilježavanju 9. januara Dana Republike Srpske, među kojima je i svečana jedinica koja će učestvovati u defileu. Imamo namjeru da taj defile koji će biti, evo, kao što znate, u centru grada, bude stvarno svečan i u tom cilju smo formirali i jednu svečanu jedinicu koja će ove prilike biti u posebnim uniformama. Svakako da nam je u cilju da bude to sve na jedan bezbjedan način urađeno, tako da će biti i mnogo policajaca koji će, pored ovih ljudi koji će učestvovati u defileu, nalaziti se na obezbeđenju samog dešavanja u gradu Banja Luci. Na 11. redovnoj sjednici Skupština opštine Stanari usvojila je budžet za iduću godinu u iznosu od 8 991 798 maraka, kao i drugi rebalans ovogodišnjeg budžeta od 9 828 429 maraka, koji je veći za 1% ili 116 232 marke u odnosu na prvi. U Stanarima je održana 11. redovna sjednica Skupštine opštine na kojoj je raspravljano 19 tačaka dnevnog reda. Odbornici su tokom zasjedanja jednoglasno podržali usvajanje budžeta za 2018. godinu od 9 991 798 maraka.
Ono što je bitno svakako je jednoglasno usvajanje budžeta za 2018. godinu i kao i rebalansa broj 2 za 2017. godinu. Ono što je oni očito bilo na ovom današnjem zasjedanju, što ste vi svakako primijetili, to je konstruktivna rasprava odbornika i dužina trajanja skupštine gdje je preko 3 sata skupština trajala, a 19 tačaka dnevnog reda. Taj budžet koji je usvojen za 2018. godinu, mi nastavljamo iz 2017. produžava se s obzirom da je danas bio i rebalans budžeta. Taj rebalans budžeta, ovdje ću reći par rečenica, da je i tekako sa ponosom smo završili uspješno 2017. godinu u infrastrukturnim, značajnim i kapitalnim investicijama. Odbornici lokalnog parlamenta podržali su i predlog integrisane strategije lokalnog razvoja opštine Stanari za desetogodišnji period od 2018. do 2027. godine, kao i prijedlog akcionog plana razvoja opštine Stanari za period od 2017. do 2019. godine. Na sjednici Skupštine opštine usvojen je i pravilnik o ostvarivanju prava na novčanu pomoć za nezaposlene porodilje i novorođenu djecu, usvojen je i pravilnik o jednokratnoj novčanoj pomoći za vantjelesnu oplodnju. Donijeli smo dva pravilnika koji smo želi prošle godine, nismo imali dovoljno sredstava, nek smo pokrenuli samo kad je u pitanju naši najmlađi sugrađani, odnosno za potomstvo. Sve majke koje rode ili tako na opštini Stanari imaju jednokratnu ta davanja od 500 maraka za svako dijete ako je treće i naredno, imaju 1000 i to se zadržava, a nismo, donijeli smo pravilnik koji za sve roditelje, odnosno majke, i ako je ne radi ni majka ni otac djeteta, je 12 mjeseci za svako rođeno dijete, a to je 400 maraka, a za svako treće dijete to je 18 mjeseci, također 400 maraka. Odbornici su prihvatili 4 amandmana koji su predloženi od strane kluba odbornika SNSD-a. Po pitanju djece sa specijalnim potrebama, Anđeo, gdje je bilo predviđeno budžetom 8.000 dodatnim amandmanom, SNSD-a uvršteno još 6.000. Također, povećanje amandmanom je i na političke partije gdje je bilo predviđeno 20.000, a amandman je bio na 10.000. Također, grantom je predviđeno za organizaciju harmonikaši opštine Stanari 5.000, također usvojen amandman. I svi amandmani maltene jednoglasno su usvojeni. U toku sjednice donesena je odluka o davanju saglasnosti za rekonstrukciju regionalnog puta R474. Planirani iznos od naknada za korištenje prirodnih resursa u svrhu proizvodnje električne energije za narednu godinu je 5 miliona 900.000 maraka. Po 345.000 predviđeno je za podsticaj privrednog razvoja, subvencionisanje poljoprivrede, zapošljavanja i samozapošljavanja, kao i pomoć studentima i učenicima. Za zaštitu životne sredine planirano je 205.000, a 720.000 za nabavku postrojenja i opreme te kapitalne pomoći. U Doboju je potpisan ugovor između grada Doboja i preduzeća Vodovod AD Doboj, koji je jedan od preduslova za zajedničko kandidovanje projekata u sklopu MEG projekta. MEG projekat je projekat opštinskog, ekonomskog i ekološkog okolinskog razvoja kojeg implementira UNDP BiH, a finansijsku i drugu podršku obezbjeđuje švajcarska vlada. Svrha ugovora jeste da zapravo definiše obaveze i prava kako grada kao osnivača komunalnog preduzeća, ali i organizacionog oblika lokalne zajednice koji je najodgovorniji za pružanje usluga, pogotovo komunalnih usluga, građanima grada Doboja i komunalnog preduzeća koje je operator i koje znači implementira i vodi sam sistem vodosnabdijevanja, skupljanja, odvođenja, a mi se nadamo u budućnosti i prečišćavanja otpadnih voda. Potpisivanje ugovora između grada Doboja i Vodovod AD Doboj u saradnji sa UNDP-em i švicarskom vladom kao glavnim financijerom ovog projekta doprinijeće kvalitetnijem i boljem pružanju usluga vodosnabdijevanju građana grada Doboja. Potpisivanjem ovog ugovora stvoreni su preduslovi za obezbjeđenje dodatnih financijskih sredstava koje su planirane u narednoj godini. Mi smo kandidovali određen dio projekata i zasigurno realizacijom tih projekata građani grada Doboja će dobiti mnogo kvalitetnije usluge po pitanju vodosnabdijevanja i odvođenja otpadnih voda. Za 2018. godinu planirali smo da konkuršemo sa našim projektom proširenja i obnove naše precrpne stanice
ovdje na izlazu iz grada Doboja kod Srpske pravoslavne crkve, čim ćemo stvoriti bolje uslove da sva ona otpadna voda i sve one moguće količine viška kanalizacije bude na jedan efikasan način prebačeno u korito rijeke Bosne. Gradsko područje svakodnevno se širi, a samim tim raste i potreba za efikasnijim i kvalitetnijim vodosnabdijevanjem kao i kanalizacionim sistemom. A uključenost u ovakve projekte sigurno će i olakšati dostupnost sredstava međunarodnih donatora. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik primio je danas u Banja Luci delegaciju Udruženja pedijatara Republike Srpske. Tema sastanka je bilo 8. donatorsko veče u okviru akcije S ljubavlju hrabrim srcima, koje se održava sutra. Sagovornici su se saglasili da je osnivanje Fonda solidarnosti za dijagnostiku i liječenje oboljenja, stanja i povreda djece u inostranstvu bilo neophodno kako bi se brže pomoglo teško oboljeloj djeci, čije liječenje zahtjeva intervenciju ustanova izvan Republike Srpske. Iz kabineta predsjednika Republike Srpske bit će uplaćeno 400.000 maraka Fondu solidarnosti za dijagnostiku i liječenje oboljenja, stanja i povreda djece u inostranstvu, dok će vlada Srbije na račun ovog fonda uplatiti 500.000 maraka. Prijem za 11 najhumanijih policajaca Srpske upriličio je danas ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač zajedno sa direktorom policije Srpske Draganom Ćulumom. Da Republika Srpska ima visok nivo bezbjednosti potvrdilo je 11 policijskih službenika koji su pokazali visok stepen humanosti i požrtvovanosti u obavljanju svojih poslova i zadataka ove godine. Upravo je za njih danas ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač upriličio prijem, te istakao da u svojim redovima ministarstvo ima hrabre ljude koji su u jednom trenutku žrtvovali svoj život. Oni su napravili stvarno velike stvari, žrtvujući nekad i sebe, žrtvujući nesebično čak i svoj život da bi pomogli drugim ljudima, jer su na najbolji način prezentovali uniformu koju nose, jer su prezentovali na najbolji način Ministarstvo unutrašnjih poslova i svakako imaju našu zahvalnost. To su ljudi koji nisu ni očekivali ni tražili neku nagradu za ono što su radili u toku godine, žrtvujući i sebe, ali pomažući drugim ljudima. Pripadnik policijske stanice Derventa Nenad Šajnović istako je da mu je zadovoljstvo što je na današnjem prijemu, te da će se i dalje truditi da pruže što bolju bezbjednost svim građanima i povjerenje u rad njihove institucije. Obavljajući poslove interventne patrole, znači na upućenost strane šefa smjene, kako to kod nas ide linijom rukovođenja, na poziv maloljetnog lica da je napadnuto od strane prestupnika nožem i sjekirom, on, njegov djed i baka, izašli na teren, znači spriječili istoga u daljem nastavku takve radnje, doveli ga pod stanje kontrole policijskih službenika i dalje procesuiranje. Tom prilikom ja sam zadobio neka 3 uboda nožom, ali uspjeli smo, znači kažem još jednom, opravdati svoje postojanje, odraditi ono za što smo i predviđeni da odradimo i to je to. U velikom broju slučajeva sami policijski službenici često dovedu u pitanje i svoj život, pa je takav slučaj bio i sa Dejanom Radićem, pripadnikom policijske stanice Gradiška, koji je spriječio samoubistvo počinioca nasilja u porodici. Obilaskom šireg lica mjesta u jednom pomoćnom objektu uočio sam izvršioca navedenog djela. On je kod sebe imao vatreno oružje, namjeravao je da izvrši samoubistvo. Naredio sam mu da baci pušku koju je držao u ruci, stavio sebi na glavu. Nije me poslušao, krenuo sam prema njemu, došlo je do paljenja, međutim uspio sam izvući pušku iz ruku, baciti sa strane i na taj način staviti lice pod svoju kontrolu. Svim policijskim službenicima na uspješno obavljenim poslovima čestitao i direktor policije Srpske Darko Ćulum, te naglasio da su sve obavili na jedan odgovoran i profesionalan način. U svim ovim slučajevima oni su pokazali i hrabrost i odlučnost i spremnost da pomognu našim građanima, iako je u mnogim tim slučajevima njihov život doveden bio u opasnost. Policijski službenici koji su pokazali visok stepen humanosti i požrtvovanosti su Igor Egaljić, Slaviša Kojić i Nebojša Stupar iz policijske uprave Banja Luka, Zoran Rađenović i Saša Buković iz policijske uprave Prijedor, Nade Balešević iz policijske uprave Doboj, Dragan Dobrinović iz policijske uprave Trebinje, te Srđan Kulić i Draženko Drašković iz policijske uprave Foča. Umjesto prijema sredstva u donacije, predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović odrekao se tradicionalnog novogodišnjeg prijema, te je danas posjetio pravoslavni vrtić Anđelak u Banja Luci i uručio donaciju didaktičkih sredstava neophodnih za rad sa djecom. Sredstva predviđena za novogodišnji prijem u parlamentu i ove godine bit će donirana u humanitarne svrhe, odlučio je predsjednik Narodne skupštine Nedeljko Čubrilović. Dio sredstava donirane su na molbu pravoslavnog vrtića Anđelak iz Banja Luke za kupovinu učila i didaktičkih sredstava. Zaista zadovoljstvo je bilo danas vidjeti u kakvim uslovima
zahvaljujući prije svega našoj crkvi, ljudima koji ovdje radi, u kakvim uslovima ova djeca borave, kakve sve mogućnosti imaju, i odlučili smo da podržavamo i takve institucije. On je naglasio da je tokom prethodne sedmice posjetio porodice članova Udruženja za pomoć djece i omladine sa posebnim potrebama Tračak Nade iz Foče, gdje je donirao sredstva za kupovinu paketa sa hranom i ličnom higijenom. Ovo udruženje brine o 62 korisnika sa različitim fizičkim i psihičkim poteškoćama sa područja opština Foča i Čajniče. Današnja donacija puno znači ovoj ustanovi. Igračke su potrošni materijali, djeci je uvijek zanimljiva nova igračka. Dirnuo nas je gest predsjednika, kažu iz rukovodstva Anđelka. Djeca su presrećna, ushićeni su, vidjeli ste koliko samo su gledali tamo gdje se te igračke nalaze, i danas će to biti posebna svečanost kod nas. Zahvalnost za donaciju dijeli i starješina Sabornog hrama Hrista Spasitelja Dragan Maksimović, istakavši zadovoljstvo na posjeti Anđelku, pravoj oazi radosti i dječjih smijeha koji je osnovan 2000. godine. Mi smo ponosni na našu djecu, na dječicu, na mnoge generacije koji su prošli kroz ovaj vrtić, na rukovodioce, na vaspitače i na roditelje koji zaista na svaki mogući način trude se i pomažu da opstanemo i u ovome vremenu. Dio sredstava bit će donirani Fondu solidarnosti za dijagnostiku i liječenje oboljenja, stanja i povreda djece u inostranstvu, a sve u okviru humanitarne akcije Sa ljubavlju hrabrim srcima na donatorskoj večeri koja će biti održana 27. decembra. Načelnik opštine Derventa Milorad Simić upriličio je tradicionalni prijem za penzionere, nekadašnje radnike opštine koji su svoj radni vijek ili bar dio njega proveli i okončali u administrativnoj službi te ih darivao. I ovogodišnji drugi po redu prijem za penzionere okupio je značajan broj nekadašnjih radnika administrativne službe opštine. Bilo da su cijeli vijek proveli u opštini ili samo nekoliko godina pred penziju, svi su oni zaslužili da budu počašćeni i darivani za sav doprinos kojeg su dali za svoju lokalnu zajednicu. I svakako da je načelnik tu doprinio ovom našem druženju, i to nas posebno raduje i puno se zahvaljujemo njemu. Koliko ste radili u opštini u administrativnoj službi, znači do penzije? Ja sam došao u Derventu, nisam je ni poznavao, a radio sam prvo u epidemiološkoj službi, dok je bio srez, onda opština, pa sam prešao u sanitarnu inspekciju negdje krajem 58. i na kraju zadnjih 10 godina bio sam načelnik službe zajedničkih poslova. Sad će 5 godina da sam u penziji, 13 godina sam radila u opštini. Zahvaljujem se načelniku što organizuje ovako i želim da i ostali sljedeći načelnici nastave ovu tradiciju. Za ovu populaciju stanovništva, onu najstariju, ranjivu, sa i onako lošim penzijama, mora se naći i vremena i novca, jer opštinskim budžetom izdvajaju se značajna financijska sredstva za njih. Nije u pitanju izdvojiti neka novčana sredstva. Mi izdvojimo 2 puta po 200 maraka po penzioneru godišnje, pa to je jedan buketić, pa to je jedna, ajmo reći, ta milošta opštinska, jer ovo sada novogodišnji, božićni, ja bih rekao i republički praznici, i to je prilika i sve svečarska i duboko intimna kad su periodi, ja bih rekao, i radosti i porodične i praštanja i svega. I utoliko mi je ovo danas veće zadovoljstvo. Mogu reći da je ovo nasljedstvo i tradicija od prije koji su bili načelnić, a zahvaljujem se i Simiću što je preuzeo tu svoju obavezu i stvarno dočekuje nas svake godine. A nama puno znači što se mi sastanemo, evo, ja i prijatelj, ispričamo se, a dogodne ko zna ko će da bude živi ili neće. Tako da nam puno to znači do cijelog našeg života. Prijemu su prisustvovala 22 penzionera, a novčani iznos dobit će ukupno 45 penzionera. Načelnik je nakon prijema, kojem su prisustvovali i zamjenik načelnika Siniša Jeftić te načelnik odjeljenja opšte uprave Borivoje Golubović, priredio i svečani ručak. Načelnik opštine Modrića zajedno sa svojim saradnicima tradicionalno organizuje prijeme povodom novogodišnjih i božićnih praznika. Danas je održan prijem za boračku populaciju, penzionere, privrednike i poljoprivredne proizvođače, direktore javnih preduzeća, predstavnike nevladinih organizacija, sportske kolektive i novinare. Na ovogodišnjem prijemu članova boračkih udruženja, penzionera, privrednika, poljoprivrednih proizvođača, direktora javnih preduzeća, predstavnika nevladinih organizacija, sportskih kolektiva i novinara,
Kroz druženje i razgovor u svečanoj atmosferi sumirani su rezultati ostvareni u godini koja je na izmaku, te je bilo reči o planovima za narednu godinu. Drago mi je da vidim ljude koje, nažalost, u toku godine ne stignem vidjeti sve na jednom mjestu. Drago mi je što je se načelnik odlučuje na ovakav potez, jer to je jedini način da se vidimo svi zajedno na jednom mjestu. Ovo je jedna jako lijepa gesta od strane našeg načelnika, gospodina Krekića, što nas je uopšte pozvao i da na neki način i on nama pruži neki oblik zahvalnosti što predstavljamo Modriću na najbolji mogući način. Prvenstveno, najveći uspjesi naše kluba, kluba borilačkih sportova Modrića, jeste na svjetskim i evropskim prvenstvima. Imamo znači dva zlata i dva srebrna odličja. To je jako velika stvar za opštinu Modrića, s obzirom da na neki način mi predstavljamo naš grad, našu opštinu. Načelnik opštine Modrića kratko se osvrnuo na neke od ostvarenih projekata u ovoj godini, kao i na ovogodišnji budžet kojim se, kako je istakao, može biti zadovoljan, te naglasio da su dobrom ostvarenju budžeta doprineli i privrednici Modriće. Tu jesmo da razgovaramo o svemu i dakle ovo su i ljudi koji su u suštini doprinijeli u mnogim stvarima, od zapošljavanja, od svega onog što su radili i radili u ovoj godini. Pa evo, ja hoću da se zajedno sa njima radujem. Nisam mogao da ne pomenem i šta je to ukrasilo ovu godinu, pa opet smo to rekli da je to objekat dječjeg vrtića, objekat kafeterije i naravno to u sklopu sve dnevnog centra za djecu sa posebnim potrebama. Svim građanima opštine Modrića, naravno, svim ljudima dobre volje, svim ljudima, humanim ljudima, da čestitam sve novogodišnje i sve božićne praznike, da ih provedu u miru, veselju, da provedu sa svojim porodicama, ali ono što je najbitnije da imaju i sreće, a i zdravlja u sljedećoj godini. U toku prijema naglašena je želja da naredna godina donese mnogo više uspeha u svim segmentima privrednog i društvenog života. Gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković organizovao je danas novogodišnji prijem za predstavnike svih vjerskih zajednica sa područja grada. Na opšte zadovoljstvo konstatovano je da je Prijedor multietnička lokacija i zajednica u Bosni i Hercegovini, da su odnosi nacionalnih grupacija dostigli visok nivo i da u tom pravcu treba nastaviti, rekao je Đaković novinarima nakon prijema u gradskoj upravi Prijedor. Već duži niz godina je uobičajeno da povodom novogodišnjih i božićnih praznika gradonačelnik ugosti predstavnike vjerskih zajednica grada Prijedora, što je urađeno i ove godine. Mi smo porazgovarali o svim aspektima života u gradu Prijedoru, pogotovo sa aspekta bezbjedonosne situacije u gradu Prijedoru, i opšta konstatacija je da je grad Prijedor u pozitivnom smislu preživio 2017. godinu, da nije bilo ekscesa međunacionalne prirode, što je zasluga i predstavnika vjerskih zajednica i gradske administracije i vladinog i nevladinog sektora koji radi na tome da u Prijedoru se mirno živi, da se slobodno posluje i da možemo nastaviti tako i dalje. Tradicionalnom prijemu su prisustvovali protojeri Stavrofor Ranko Maletić, glavni imam Međlisa Islamske zajednice Kozarac, Amir Mahić, župnik Prijedorske župe Marko Vidović i vikar Episkopske grko-katoličke Ukrajinske crkve u Bosni i Hercegovini Mihail Stahnek. Ja mogu reći za Srpsku pravoslavnu crkvu na ovim prostorima koju predstavljam da je izuzetna bila saradnja sa gradskim vlastima, naravno na čelu sa gradonačelnikom, da je dosta učinjeno i učinjeno je više nego što se moglo, a što je najbitnije da su međunacionalni odnosi u gradu Prijedoru veoma dobri, da nema ekscesa, da nema ispada. I mi smo uglavnom vjerskim službenicima zahvalili za sve dobro što čini, a ovom prigodom gradonačelniku i kompletnoj gradskoj upravi molimo Boga da ih prosvijetli u dobrim i pozitivnim odlukama, da to uspješno i provedu. I na sastanku konstatovali da je 2017. godina bila uspješna i dobra saradnja između Međlisa Islamske zajednice Prijedor i gradske uprave. Zajednički je ocjenjeno da ovakvi skupovi koji se organizuju više od jedne decenije imaju za cilj postizanje dogovora o načinu na koji Prijedor može da ostane bezbedan grad i kao takav pogodan za život i siguran za investitore.
U Petrovu je danas obilježena dječja Nova godina, a na manifestaciji koju ova lokalna zajednica organizuje već četvrtu godinu, novogodišnjim paketićima obradovano je oko 350 mališana. Najmlađi stanovnici ove opštine uživali su i u dječjoj predstavi. Četvrtu godinu za redom velika sala Doma kulture u Petrovu bila je prepuna mališana i njihovih roditelja, koji su skupa sa animatorima iz Banja Luke započeli praznično slavlje. Naravno, glavni likovi ovog događaja bili su Djeda Mrazovi, koji su mališanima uručivali poklone uz najljepše želje za novo ljeto. Ho, ho, ho! Danas dijelimo paketiće najmlađim dječacima i djevojčicama opštine Petrovo. Pošto su svi bili dobri ove godine, svi će dobiti paketiće. Zato želim da im čestitam novu godinu njima i svim dječacima i djevojčicama ovog svijeta. Srećna vam nova godina! Paketićima su obradovani svi mališani iz opštine Petrovo uzrasta do 6 godina, svi prvačići kao i djeca sa poteškoćama u razvoju. Mališani su bili oduševljeni, a zadovoljstvo nisu krili ni njihovi roditelji. Zovem se Nikoleta i jako mi je se svidlo ovdje sa Djedom Mrazom, ja sam se slikala sa Pepa Prase, sa Mickey Mouseom i zabila sam paket. Manifestacija je jako dobra i uspješna, ponavlja se svake godine. To je lijepo za djecu malo da osjeti radost i novogodišnje praznike da proslavi. Sredstva za nabavku paketića obezbijeđena su u budžetu opštine, a podršku manifestaciji dala je i humanitarna organizacija World Vision, koja je finansirala dječju predstavu. Manifestacija gdje se okupe naši najmlađi, darujemo i sa paketićima, zajedno sa svojim prijateljima, saradnicima, znači tu je međunarodna organizacija World Vision, Centar za kulturu, kulturno umjetničko društvo, moji saradnici. Drago mi je što ovo traje i što će trajati još dugo. Ovom prilikom želim da zaželim svima srećne i uspješne predstojeće praznike, puno zdravlja, sreće i uspjeha. Dječja Nova godina samo je jedan od načina na koji se u opštini Petrovo mališanima i njihovim roditeljima pokazuje da je briga o natalitetu, srećnom i bezbrižnom djetinjstvu najmlađih jedno od najvažnijih pitanja. A dječji osmijesi, kojih je danas bilo u izobilju, najbolja su nagrada organizatorima za uloženi trud. U Republici Srpskoj danas je bilo toplo uz postepeno na oblačenje od zapada, a od sredine dana oblačnost je zahvatala zapadne i južne predjele. Sutra toplo, vjetrovito i pretežno oblačno, povremeno sa kišom u Hercegovini i na jugozapadu Krajine. U Republici Srpskoj sutra ujutro na sjeveru umjereno, u ostalim krajevima pretežno oblačno, mjestimično sa kišom u Hercegovini i na jugozapadu Krajine. Tokom dana preovladavaće pretežno oblačno, toplo i vjetrovito vrijeme. Kiša će padati povremeno na jugu i jugozapadu. Duvaće južni vjetar, umjereni jak na jugu i zapadu, kao i na planinama, povremeno olujne jačine. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila od 8 do 15 stepeni. Sutra u Srpskoj najviša dnevna temperatura vazduha od 8 do 15 stepeni. U četvrtak ujutro i prije podne na jugu jača kiša. Tokom popodneva kiša postepeno jača i na zapadu, a uveče i u noći i u ostalim krajevima. Temperatura tokom dana opada i minimalna će se javiti uveče od 0 do 8 stepeni. Hladnije sa snijegom u petak uz formiranje manjeg snježnog pokrivača i u nižim krajevima. Od sredine dana padavine slabe i prestaju, pa će popodne i uveče biti suvo uz postepeno razvedravanje. Najviša dnevna temperatura vazduha od minus 1 do 4 stepena. U subotu ujutro hladno sa mrazem i pretežno vedro uz malo ili umjerenu oblačnost. Najviša dnevna temperatura vazduha od 4 do 8 stepeni. Pogledajmo još jednom vijeste dana. Socijalni partneri postigli dogovor o najnižoj plati u Republici Srpskoj od 410 konvertibilnih maraka. Đaković, sva eksploataciona prava u RŽR Ljubija trenutno ima ArcelorMittal i niko drugi ne može kopati rudu u Prijedoru izuzev ako mu to ovo preduzeće ne dozvoli. U Vlasenici skup podrške uhapšenim pripadnicima Vojske Republike Srpske. Stanari, Skupština opštine usvojila budžet za iduću godinu blizu 9 miliona maraka. U Krasnodaru jedno dijete poginulo, dvoje povrijeđeno u požaru. Vrijeme, sutra toplo uz povremenu kišu. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti. Hvala na pažnji i do gledanja.